Zamjenik direktora Doma zdravlja Srđan Mijatović rekao je da dijabetes predstavlja globalni zdravstveni problem i da je 80. godina prošlog vijeka bilo 3 puta manje oboljelih nego danas, a pretpostavke su da će ih za 20 godina biti duplo više. Bolest koja uzima sve više maha jeste dijabetes. Ove godine 150 miliona oboljelih od šećerne bolesti, ako dodamo tih za 20 godina još duplo, to je 300 miliona, ogroman broj. Na području Republike Srpske negdje oko 80.000 oboljelih od šećerne bolesti, na području Bijeljine oko 6.000 oboljelih. Mijatović je podsjetio da postoje 3 tipa šećerne bolesti, tip 1, tip 2 i gestacioni dijabetes. Tip 1 kod djece i adolescenata, gdje ćelije pankreasa uopšte ne proizvode više inzulin, liči se sa inzulinskim nadoknadama, sa pravilnom ishranom i fizičkom aktivnošću. Tip 2 kod starijih ljudi koji otprilike se najbolje može kontrolisati sa oralnom terapijom, sa dijetama, kod gojaznih ljudi i uz redovnu fizičku aktivnost. Na gradskim punktovima građani su strpljivo čekali da dođu na svoj red kako bi odredili vrijednosti šećera i masnoće u krvi. Na pitanje novinara da li im se sviđa ova ideja uličnih pregleda, svi su se složili da je akcija Bijeljinskog doma zdravlja dobra prilika da se besplatno pregledaju i napominju da ovakvih prilika za preventivne preglede trebalo bi da bude više. Ovo je baš divno, ko ne može doći, ko nema vremena, dođe tu, izmjeri besplatno. Redom ide lekar, kontroliše sve, ali pošto je ovo danas kao besplatno. Prevencija je dobra, nije loša za sve starije ljude, pogotovo. To su glavna osnovna dva uzroka, šećer i masnoća u krvi. I to je dobro i to nije loše da više puta ovako bude. Punktovi su postavljeni na lokacijama Gradski trg u Bijeljini i Dom zdravlja Bijeljina. Ovogodišnjoj akciji prvi put su se pridružili i mladi PDP-a Bijeljina koji su u centru grada na svom punktu organizovali akciju besplatnog mjerenja krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi.